Što se mene tiče, mi ne trebamo ići u takvu Evropsku uniju. Ukoliko znači da se ja moram odreći svijeće svoje krsne save, pečenice u dvorištu ili rakijskog kotla, da to pojednostavim, da govorim našim narodnim jezikom, ja u takvu Evropsku uniju neću. Ja smatram da je dobro što mi nismo dobili kandidatski status. Ja smatram da čak ne trebamo ići u Evropsku uniju.